Dragi moji učenici, želim vam dobar dan i drago mi je to što se možemo makar na ovakav način čuti. Jednostrana je komunikacija, vi čujete mene, ja ne čujem vas, to mi jako nedostaje. Naučila sam na vašu priču, na vaše šuškanje, naučila sam na to da možemo jedni s drugima razgovarati, ali u ovoj kriznoj situaciji nadam se da će vam i ovakav način pomoći da sladate gradivo koje bismo inače trebali sladati u škole. Prošli puta, odnosno prošli tjedan, imali ste zadatak upoznati se s pridjevima i sa sklonidbom pridjeva i ja ću sad zapravo ponoviti sve ono što ste vi trebali znati, trebali proći sami, a znam da vam je to teško i da određene sadržaje možda niste usvojili. Na ekranu se nalaze dva opisa psa koji se zove Miki. Ako promotrite lijevo i desnu stranu, primijetit ćete da je s lijeve strane naravno duži opis. U ovom oglasu Miki je opisan da je crno-bijele boje, da je debeljuškasta i zdepasta rasta, vesele naravi, uvijek ima podignuto jedno maleno uho, voli se igrati gumenim dječjim igračkama i bratovim knjigama. Nisu mu strane ni tatine kožne cipele, odjeveni u crveni vuneni džemper koji je prošaran bijelim prugama. To su zaista nekakvi detalji, odnosno pojedinosti po kojima ćemo lako prepoznati Mikija. S desne strane nalazi se oglas koji kaže da traže psa koji odaziva se na ime Miki. Ako ste ga vidjeli, molim da mi javite na broj mobitela 093-123-456. Ono što ćemo zapravo sada pitati, svakako pitati, to bi bilo, bilo bi pitanje koji je od ova dva oglasa bolji. Naravno, s lijeve strane je temeljiti detaljniji oglas i po njemu možemo zapravo vidjeti koji je to pas. S desne strane je oglas u kojemu čak ne piše ni da je pas u pitanju, ali opet imamo podatak, imamo broj mobitela koji ovdje s lijeve strane nedostaje. Po čemu se razlikuje lijevi oglas od desnoga? Lijevi se oglas razlikuje prema riječima koji zapravo pokazuju kakav je taj Miki. On je crno-bijel, on je debeljuškast, on je zdepast, on je veseo. Kada bismo naravno razmišljali o tome koja je to vrsta riječi, zaključit ćemo da su to pridjevi. Riječima zdepast, debeljuškast, veseo, malen, gumen, bratov, oni se svi nalaze uz imenice. Boja je crno-bijela, rast je debeljuškast i zdepast. Narav je vesela, možemo reći da je uho maleno, da su igračke gumene i da su knjige bratove. Dakle, sve su to pridjevi. Ovdje imamo sve pridjeve koji se nalaze u ovom oglasu. To su debeljuškast, zdepast, tatin, gumene, malen, bratove, vunen, veseo, dječje, crno-bijel i kožne. Naravno, kada bismo sad postavili pitanje koji od tih pridjeva odgovara na koje pitanje, ići ćemo sada redom. Znači, kako je što? Kakav je taj past? On je debeljuškast. Kakav je još? On je zdepast. Kakav je još? Malen i veseo. Kakav je pas? Crno-bijel. Sljedeći primjere imamo tatin. Više ne odgovara na pitanje kakav, nego odgovara na pitanje čiji. Znači tatin. Čije su te knjige? Bratove. Čije? Dječje. I na kraju, od čega je nešto? Dakle, gumene, vunen, kožne. Mi smo sada zapravo ponovili ono što ste vi u nižim razredima učili, da postoje tri vrste pridjeva. To su opisni pridjevi, posvojni pridjevi i gradivni pridjevi. Neki učenici nisu spominjali gradivne pridjeve, jer u nekim gramatikama gradivne pridjeve ubrajamo u opisne pridjeve, tako da vas to ne treba zbuniti. Znači, opisni pridjevi odgovaraju na pitanje kako je što, kakav je, on je debeljuškast, on je zdepast, on je malen, on je veseo, on je crno-bijel. Posvojni pridjevi odgovaraju na pitanje čije je što, znači nešto je tatino, nešto je bratovo, nešto je dječje, a gumene, vunen ili kožne odgovaraju na pitanje od čega je što. Naravno, ako odgovara na to pitanje, onda možemo reći da je kako je što opisni pridjev, opisujemo nekoga, čije je što, znači posvojni, netko nešto ima u nečijem vlasništvu i imamo od čega je što, znači radi se o gradivnim pridjevima. Što izričemo opisnim pridjevima?
Izričemo različite osobine, da je netko dobar, da je netko veseo, da je netko, ne znam, da je pametan i tako dalje, znači, a može biti u pitanju biće, može biti stvar ili pojava. Što posvojni pridjevima izričemo? Izričemo da nešto pripada ne samo biću, nego pripada određenim stvarima, pojavama. Znači, ako je sad crkva pripada gradu Našicama, onda je Našička crkva. Gradivni pridjevi izreću građu, bića, stvari, pojava, da je nešto gumeno, da je nešto kameno, da je nešto zlatno, da je nešto stakleno itd. Možemo sad promotriti neke pridjeve koji su istaknuti plavom bojom. To su Janin, Markov, Jakovljev, Mikijev, Dujićev, Novogradiškoga i Zagrebački. Ako sada usporedimo sve te pridjeve, primijetit ćemo da se neki pridjevi pišu velikim slovom, a neki se pridjevi pišu malim slovom. Ono što je važno, moramo znati od kojih su riječi nastale. Evo, Janin, Markov, Jakovljev, Mikijev, Dujićev, Novogradiškoga, Zagrebački, oni su svi nastali od imenica. E sad, Janin od Jana, Markov od Marko, Jakovljev od Jakov, Mikijev Miki, Dujićev Dujić, Novogradiškoga od grada Novogradiška i Zagrebački od grada Zagreba. Sad, koje vrsti pridjeva pripadaju istaknuti pridjevi? Znači, odgovaraju na pitanje čiji je rad, Janin, Markov, Jakovljev, Mikijev, Dujićev, Novogradiški ili Zagrebački. Prema tome, to su takozvani posvojni pridjevi. E sad, kad se pišu velikim slovom, a kad se pišu malim slovom, to ćemo naravno i ponoviti i naučiti. Janin, Markov, Jakovljev, Mikijev, Dujićev, znači to su vlastita imena. Vlastita imena nekakvih osoba i oni se pišu velikim slovom. Kao što sam ja Vesna, piše se Vesnin, kao što je netko iz razreda, ne znam, Petar pa je Petrov, kao što je Niko pa je Nikin i tako dalje. Znači moraju se pisati velikim slovom. Međutim, ovdje vidimo dva pridjeva nastala prema nazivima gradova. Nova Gradiška i Zagreb ili Našice ili Osijek, znači pišu se malim slovom. E sad, kako se pišu posvojeni pridjevi? Naravno, postoji određena pravila. Znači, kad govorimo o pridjevima koji se pišu velikim slovom, to su pridjevi koji imaju nastavke ov i ev. Od čeg su oni nastali? Nastali su od osobnih imena. Sad smo rekli, Janin je nastao od osobnog imena Jana, Markov od Marko, Jakovljev, Jakov, Vesnin, Vesna, Lanin, Lana. Imamo naravno i pridjeve koji su nastali od prezimena. Pa imamo, ako je prezime Dujić, onda je Dujićev, ako je Horvat, onda je Horvatov. I bilo koje prezime koje mi imamo. Ili ako netko ima nadimak, na primjer ako je nadimak Miki, onda je Mikijev. Mačak, Mačkov, Točkica, Točkićin i tako dalje. Postoje još neki pridjevi nastali od ostalih imena, na primjer Mjesec, Mjesečev, Dinamo, Dinamov, Facebook, Facebookov. Primijetit ćemo da se svi oni pišu velikim slovom. Malim slovom, to ste učili još u nižim razredima, pišu se pridjevi na ski, ški, čki i čki, izvedeni od vlastitih imena. Naravno da je to teško zapamtiti, nitko ne traži od vas da zapamtite te nastavke, ali znači, možete zapamtiti, evo prvo, ono što tražimo od učenika je da zapamte, ako imamo naš grad, to je Našice, dakle naši čki, dakle odgovara na čki i piše se malim slovom. Većina učenika našički piše velikim slovom. Čki, na primjer Gospić, Gospički, Pag, Paški ili ne znam, Konavli, Konavoski. Znači bitno je samo da znamo da je bilo koji grad, ako od njega izvodimo, znači nekakav grad ili nekakvo mjesto, ako izvodimo pridjev, onda ide taj pridjev malim slovom. Hrvatska, hrvatski, to ćemo još učiti tako tijekom sljedećih godina, kad se hrvatski piše veliko, a kad se piše malo. Znači, kad je pridjev, običan pridjev, uvijek se piše malim slovom. Ako se radi o našoj državi, znači naša država zove se Hrvatska, to je riječ koja je nastala od zapravo pridjeva hrvatski, naravno da se države pišu velikim slovom. Evo imamo primjer, dakle Zagreb, Zagrebački, Đakovo, Đakovački, rekli smo Našice, Našički. Povezano s ovim oglasom o našem malom psu Mikiju,
Evo četiri prijatelja, odnosno dvije djevojčice, dva dječaka, razgovaraju o tome psu. I sad djevojčica kaže, ona je maleni pas na igralištu, izgleda kao da je odlutao. Dječak nakon toga kaže, evo neće baš prebaciti, toga malenoga psa traže na internetu, kažu vidio sam oglas. Djevojčica kaže, poigrala sam se s tim malenim psom, vratimo ga vlasniku i dječak kaže, pomozimo malenomu psu da nađe svoj dom. U ovoj situaciji, naravno, postavljamo pitanje o kome djeca razgovaraju. Posve je jasno da razgovaraju o našem Mikiju, odnosno o malenome psu. E sad, ispiši istaknute riječi. Ne morate ih ispisivati, ali evo razmislite o tome. U sva četiri primjera vidimo da su istaknute riječi maleni pas, malenomu psu, malenim psom i malenoga psa. Imaju li te istaknute riječi značenje u svakoj rečenici ili se ono razlikuje? Odnosno, možemo postaviti pitanje, jesu li maleni, malenomu, malenim i malenoga četiri riječi ili samo jedna? Pas, psu, psom i psa, jesu li to četiri riječi ili samo jedna? Ako se sjećate sklonidbe imenica koju smo radili dok smo još bili u školi, tada smo rekli da imamo znači pas, koga čega nema psa, prilazim psu, vidim psa. Dakle, da je to ista imenica, ali da ima različite oblike. I ti različiti oblici nazivaju se padeži. Slična stvar vam je i kod pridjeva. Znači, i naši pridjevi imamo maleni, malenomu, malenoga, malenim. To je zapravo isti pridjev, ali ovisno o tome u kojem se padežu nalazi imenica, tako se i taj pridjev prilagođava toj imenici. Mi ćemo se znači malo pozabaviti s sklonidbom pridjeva, nećemo ići u nekakve velike detalje, prilagodit ćemo se ovoj situaciji jer znam da vam je teško toliko gradiva pratiti, odnosno toliko pojmova naučiti. Pa promotrite na početku sljedeće rečenice u kojima ćemo zapravo morati napraviti dvije stvari. Prva je da ćemo morati reći koja je imenica, a onda ćemo morati odrediti padež, odnosno odrediti gramatička obilježja. Pazite, gramatička obilježja možda ste već i zaboravili kod imenica, znači imenica ima rod, broj i padež. A sad ćemo, kad budemo prošli sve ove rečenice, vidjeti koje to gramatičke kategorije ili gramatička obilježja imaju pridjevi. Prva situacija koju ćemo vidjeti, to je prilazim malenomu psu. Znači postavljamo padežno pitanje, prilazim komu čemu. Komu čemu je padežno pitanje za padež dativ. Znači psu je imenica koja se nalazi u dativu. Ono što ćemo sljedeće postaviti, znači kojeg je ona roda. Rekli smo da rod određujemo tako da imenicu stavimo uvijek u jedninu. Ako je psu, stavimo je u jedninu ovaj pas. Muški rod, naravno, u pitanju je jednina. U drugoj rečenici nosi crvenu maramu. Znači nosi koga ili što. U pitanju je padež koji se zove akuzativ. Ako bismo sada rekli nosi koga ili što crvenu maramu, znači moramo reći da je ova marama imenica ženskoga roda. Nalazi se također u jednini. U trećoj rečenici veselo je podignuo koga ili što. Bijelo uho. Znači opet imamo akuzativ. Pošto je uho imenica srednjeg roda i nalazi se u jednini, vidjet ćemo poslije u kakvom se odnosu nalazi i pridjev uz nju. Sigurno je nečiji kućni ljubimac. Sigurno je tko što, znači u pitanju je nominativ. Ovaj ljubimac, rekli smo da bi to trebao biti muški rod i naravno ljubimac je u jednini. I posljednja rečenica, baš je slatko stvorenje. Baš je tko ili što, ponovno imamo nominativ. Ovo stvorenje nalazi se u srednjem rodu i nalazi se u jednini. Ako sad vidimo, znači sve te imenice koje smo sada odredili, odredili smo im rod, znači muški, ženski, srednji rod, odredili smo broj, znači jednina ili množina, u ovom slučaju su sve imenice u jednini, i odredili smo padež. Pošto se uz imenicu psu nalazi pridjev malenom, malenomu također mora biti u dativu. Zašto mora biti u dativu? Ne možemo reći prilazim malenim psu. Nosi crvena maramu.
Znači, onda bismo zapravo zvučali kao stranci koji ne razlikuju naše padeže, tako da mora, zapamtite svakako da se uz imenicu, dakle, nalazi pridjev u istom obliku, odnosno istom padežu. Pa koja gramatička obilježja onda ima pridjev? Ista kao imenice. To su rod, broj i padež. Znači, pridjevi se s imenicom uz koju stoje, slažu u rodu, broju i padežu. Znači, ne može biti imenica u ovom slučaju, znači, srednjeg roda, a pridjev ženskog roda. Ili, recimo, imenica muškog roda, a pridjev srednjeg roda. Vaš bi zadatak sada bio da sklanjate skup riječi zaigrani pas. Naravno, u školi bismo to radili onako kako to i treba, da vi samostalno to odradite, a ovdje ću vam zapravo pokazati kako to izgleda. Znači, nominativ, tko što, zaigrani pas. Genitiv, koga čega nema, nema zaigranog psa. Ovdje u zagradi vidimo a. Znači, taj a možemo pisati, zato i je u zagradi, da se on može pisati, a ne mora. Znači, kasnije ćemo, kad budete u 8. razredu, učiti kako se zove ta glasovna promjena. Znači, nema zaigranog psa i nema zaigranoga psa. Jedan i drugi oblik su potpuno ispravni. Dativ, komu čemu prilazim? Prilazim zaigranom psu ili zaigranomu psu. Znači, možemo i jedno i drugo. Koga ili što vidim? Vidim zaigranog ili zaigranoga psa. Ovoj zaigrani psu. O komu, o čemu govorim? O zaigranom ili zaigranome psu. I instrumental s kim se igram? Sa zaigranim psom. U množini bi to zvučalo ovako. Dakle, zaigrani psi. Koga čega nema? Zaigranih pasa. Komu čemu prilazim? Zaigranim psima. Koga što vidim? Vidim zaigrane pse. Oj, ej, zaigrani psi. Lokativ, o komu, o čemu govorim? O zaigranim psima. I instrumental, s kim se igram? Sa zaigranim psima. Savjet je da u nekim padežima, znači, pridjevi mogu imati dulje i kraće oblike. Koji su dulji oblici? Dulji oblik je zaigranoga, a kraći je zaigranog. U govorenom jeziku duži oblici nisu česti, ali njihova se upotreba, osobito ako su bez imenice, preporuča u pisanom jeziku. Tako da u svakom slučaju zapamtite taj podatak. Dragi moji petaši, došli smo eto do kraja današnje lekcije. Nadam se da ste ponovili gradivo koje ste samostalno obradili, odnosno da ste se podsjetili onoga dijela gradiva kojega ste obradili još u nižim razredima osnovne škole. Drugi tjedan nastave na daljinu počinje stupnjevanjem pridjeva, a završava opisivanjem. Znači, to su dvije nastavne jedinice kojima ćemo se mi baviti. Molit ću vas da pozorno pratite upute koje ću vam dati u Microsoft Teamsu. Redovito ispunjavate zadatke i sad ćemo polako krenuti i sa slanjem vaših radova, odnosno vi ćete mi morati nekako pokazati da ste nešto odradili. Evo, želim vam ugodan tjedan, želim vam da se lijepo osjećate, da se ne bojite. Ako imate kakvih pitanja, slobodno mi se možete obratiti u Microsoft Teamsu ili na Facebooku, pa ću vam ja odgovoriti, naravno, kad budem vidjela vašu poruku. Lijep pozdrav i čujemo se.